Sina. Vou se puxar. Você vai Geometrija se vekovima razvijala kao nauka, koja je induktivna nauka, u kojoj se pomoću čula i opipa dolazilo do nekih tvrđenja, a kasnije se iz tih tvrđenja indukcijom izvodila opšta tvrđenja. Induktivan metod se sastoji od toga, na primjer 1, iz nekog trougla, na primjer utvrđeno je da je kod jednog trougla zbir dveju stranica veći od treće, zatim je to isto utvrđeno i kod drugog trougla, zatim istim postupkom utvrđeno i kod trećeg, i onda je izvedeno opšte tvrđenje koje glasi da je zbir dveju stranica bilo kog trougla veći od treće.